Vanredne situacije, Uprave za vanredne situacije u Novom Sadu. Ovom vežbom biće demonstrirano spašavanje lica koja se nalaze neposredno u požaru i istovremeno će se izvršiti zaštita ugroženog lica, raspršenim glazom i gašenje požara. Pristigla vozila se postavljaju u formaciju sa dejstvovanjem odvojenim nastupom sa prioritetom urgentne zaštite ugroženog lica od otvorenog plamena i gašenja požara neposrednog lica koje se našlo u požaru. Kao što i vidite, na lice mesta stiže jedno navalno vozilo, jedno prateće i jedno sanitetsko vozilo sa ekipom koja će se uključiti u akciju po iznošenju povređenog lica iz ugrožene zone. Gledamo dakle posadu pratećeg vatrogasnog vozila koje dejstvuje monitorom najzvuka po prostoru oko ugroženog lica sa ciljem gašenja požara uz lice i snižavanja temperature. Uporedo dok ovo traje, radi se i postavljanje potisne linije sa navalnog vozila koje će dejstvati sa 3 mlaza. Cilj je stvaranje bezbednih uslova za spasavanje i evakuaciju ugroženog lica. Dakle, po stvaranju bezbednih uslova vrši se evakuacija povređenog lica iz opasne zone uz pomoć sanitetskog vozila.